proglašenje. Hvala svima što ste učestvovali na drugom kvalifikacionom turniru za Grand Prix Oskara Padaća na bezbocetnom šahu 2018-2019. Ovaj turnir se igra pod nazivom Sečanje na Uroša Dinića i još jednom se zahvaljujemo porodici Uroša Dinića i firmi Rato Holidays na donaciji za ovaj turnir da malo i uvećamo nagradni fond ovog turnira. Uprkos lošem vremenu koje je juče počelo u cijeloj Srbiji, solidan broj igrača 38, tako da smo ispoštovali nagrade iz raspisa i pozivam vas sve da imate učešće na narednom turniru koji će biti u januaru 26. januara. Nagrade će uručivati Momčilo Milutinović, član upravnog odbora našeg kluba i upravnik ovog prostora ovde, a pozivat ćemo Radoje Marinković, takođe član upravnog odbora našeg kluba. Imamo prvo, kao i obično, dve specijalne nagrade. Prvo dodeljamo nagradu za najbolje plasiranog korisnika dnevnog centra kluba. Ja ga ne vidim ovde, verovatno opet nije svesno da osvojio nagradu i prošli put isto se nije bio tu. Ponovo je tu nagradu osvojio Milojević Milorac sa 6 poena, pozdravljamo ga jednim aplauzom. A nagradu ćemo mu uručiti nagradu. Isto kao i na prošlom turniru, najbolji mladi igrač je Dalibor Radisavljević iz šahovskog kluba Kablovi Jagodina sa 6,5 poena. I sada idemo sa redovnim nagradama. Na osmom mestu Fide Majstor Milan Dezelin Oštrka Paraćin, 6,5 poena. Za Milorada, ja. I nije tako daleko. Opet za Milorada. Sada ćemo tražiti Milorada. Ušlo. Sedmo mesto, najbolji do etiketiraju mi u grupi sa 6,5 poena, majstorski kandidat Zoran Jovanović iz Kruševca. Čarapani, dobro. Na šestom mestu, sa 7 osvojenih poena, Fide Majstor Nenad Dimitrijević, Oštrka Paraćin. Na petom mestu, Fide Majstor Dragan Dinić, Oštrka Paraćin, takođe 7 poena. Četvrto mesto, 7,5 poena, Fide Majstor, Ivić, Matija, Šuka, Kablo i Jarovina. Trojica prvoplasiranih igrača, neka ostanu posle primanja nagrade da se zajednički slikaju. Tiše malo, molim vas. Na trećem mestu Stefan Mladenović, Oštrka Paraćin, 8,5 poena. Na drugom mestu majstorski kandidat Vladimir Stefanović, Šrka Kablo i Jagodina, 9 poena. I već po navici, prvo mesto, Uroš Cvetanović, Oštrka Paraćin, 9,5 poena. Nije se baš proslavio. Obično gubi zadnje kolo, je prvo mesto obezbedi i predanje kolo. Tradicionalno gubi zadnje kolo. Ajmo, zadnjeća slika, prvi, drugi, treći. Mo imamo bar, ti nisi u kadru. Ne ide treći, ne drugi. Na miru. Mogu se malo mjesto. Ne, Stefi pivo ona sa moje desne strane. Još jedna samo. Pa, eto, je nevati ko sam stavio. 26. januara na ovo druženje.